Die, bitch. What the fuck? Gdzie jest Nestwagi? Jesse! Gdzie Jesse? Oh my god! Jesse Bolan! Ja sam svugdje i nigdje u isto vreme. Yes! Ja u kog sam kladem od nija! O, White Blade dole ima! Gdje? Brže, brže, brže. Da, da, lažem. Brži! Kreneš na White Blade, pucač! Pucač, kreneš na White Blade! Jako za White Blade nema me! Cero! Stižem! Ne, ne! Stižem! Hja, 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 hja! No! Neko se za glav... Hja! Fuck! Nije fair ovo! Oj, ali sve je fair ovdje. Ledena pećina, okej. O, ne, ne tap. Ćao, druže. Ne, please. Ne, ne. Iggy, Iggy! Ej, stani. Ej, stal sam. Rec. Mogla da optuje mali pištolj, bar da se branim. Ajde, imaš pored uzmu svoj pištolj gore. Koliko sekundi? Imaš dve sekunde da ga uzmeš. Jedan. Jedan, dva. Tah! Nije pištolj, ali nema veze. Ovaj mali pištolj, to ti je. Ne znam ja šta je za tebe malo. Ne prilazi! God, šta je tu? What the fuck je tu? Evo ti, ne znam, zvije reke. Ne jedu me! Shit, wow. Mislim, kako to tebe da gađem tamo? Bitch! I moram dođem do tebe! Stigo sam! Zvije me jedu, beži gore! Jedi ga! Ne! Wow! Neko zve! Ne! Ne, cero! Pa je lasne džubre jedno! Wow, a što mi trebamo? Knesi ga! Okej! Fuck! Stairway to heaven! Pa kada neće more na vrhu da bude! Jedna! Zmije, zmije, zmije! Šta će meni zmije kad imam ove zmije? Cero, cero, cero! Shit! Neko od mene! Tako što je! Yes! Sleteo sam skroz iza! Zatrpo sam se da se spasim od njih! Bitch! Bitch! Wuuu! Yes! Wuuu! Da vidim šta ćeš ovdje da radiš kada... Imam pištolj. Imam mač. Mač. Ne. O, eto ti pištolj. Eto ti pištolj, uzmi ga. Uzmi pištolj. Shit, nećeš. Nećeš! What the fuck? Yes! Kako sam se vratio? Ninjitsu Cerix! Znao sam! Oh no. Oh, cero. What the... Actually, fuck. Daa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 
ovo izgleda cool. Ne, pogrešno sam stranu izabrao. Jesi. Ali nisam. Jesi. Ali nisam. Nisam još. Šta nisi? Imaju ovdje. A, ne, ne, ne. A, šta ima tu? Fuck! Šta ima dole? Shit! O, cero. Ne, negi. Samo trenutak. A ti si zaštićen tu! Da, ja jesam. To je i poente valj. Samo moram pravo da nanišanim. Ok, nemam vreme. Nemam vreme, nemam vreme, nemam vreme! Cero! Malo mi fali! Šta ti zašao si? Ne, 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 dolazi, pucaću! Pucaću! Ne mogu ni da hoću, fuck you! Idem gore ja! Ne! Gore! I pojela me! Znam! Dobre, jedno pustio sam te! Ne pitaj, ne pitaj. Okej. Nemaš puno metaka. Fuck! Nemam. I ne trebaju mi. Ovo je tako brzo prošlo. Ne, vidjamo! A vidjamo! Kako je ovo? Ja nemam šanse ovdje! Gdje si krenuo? Oooo! Oh shit! Ti izvajte! Oooo, cero! Aaaa! Ne prilazi, lucam! Jesi li ja? Ne prilazi! Nam dobro da prizeš, ne prilazi! Iza sam! Aaaa! Ne može da ubiješ neuništivo! Cero, mislim da si napravio mali problem tu. Oh shit! Jer ja imam zmije. I dolazim kod tebe. Šta? Imam ja zmije. Ali onda možemo samo između sebe izmijat se. Tu nije fair. Zašto nije fair?
vidi, ne, ne. Jako zmija! Počelo da laguje. O, White Blade ode. Power up! Okej, okej. Beri skutije, beri skutije! Beri skutije! Samo guzmi! Samo guzmi! Shit! Shit! Evo ga! Jec, uzao sam ga! Ja sam! Okej. Kreneš na ovamo. Ima da bude jako loše. Ozbiljio sam. Okej. Pazi šta radiš. Rob, radim se puta svoj sljedeć. Ne, nisam to vidio. Evo, Cero, dolazi. Još jedna. Sedi sam ovdje. Ubio sam sam sebe na kraju liča. Previše ih je bilo. A zašto sam ja dole? Ne pucam, ne prilazim. Peace out! Da se ne pucam, ajde. Da, ko će više izdržati ovako, bez mija. Bez ničega. Ajde. U redu, samo treba... Shit, shit! Pao sam dole, Cero! Pao dole, panika! Yes! Shit! Wow! Oh my god! Ja nisam normalan više, ja nisam normal. O ne ne, bode! Uuuu! Igi! Shit! Neko od mene glupan luda zbio! Ne, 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 ne. Eto, eto! Ajme, ide prema tebi, velika! Oh shit! Brzo, brzo, brzo! Panika! Okej, ovo sad ovamo gore prođi. Aj, aj. Zaglavio sam se, nije fair! Bitch, dolazim! Fuck you, Igi! Fuck you, Igi! Ima duzem i tvoj! O, doći, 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 ajde, ajde. Wow, branim se, kolap se branim. Jel? U koga imaš ima, ali nikad istakne. Ma! Bio sam ga, izbio sam ga, bio šir! Jesi, jesi, gde si otišao, a? Džubre, jedno samo zato što si došao kod mene, namjerno. Džubre, jedno. Bitch. Nisi normalan! Normalno da nisam. Nema da se udaram, okej, nema sad. Nema sad svaki put, okazit ću vjeru. Nema, neću, neću. Ja sam... Nema više. Ne udaram, ne udaram. Nema, ja idem levo, ja idem levo. Ajde, da, da. Brže! Brže! Fuck! Igi, džubre! Džubre! Zato! Ije! Cera sam... Yes! Uzipa mi izgličovalo van mape! Shit! Kako da se zalepim? Kako da trežim glupe rupe? Cero, gde si? Igri! Nije valjda! Ej, evo me! Ne! Gde? Igri! Vidim te, buddy! Igri! Gledaj, zašto? Zašto? Šta zašto? Ne prilazi! Ne, ne, ne. Oh my god. E, sada je već... Oh my god. Druga priča. Jep! Shit! Yes! Da se prepuneš mi prič. Oh my god, evo ga. Ajde tu bolje. Be the snake, master. I am the one. The chosen one. A ne može se ovdje provuć. Aha. Ne pril... Za malo! Za malo, ali nije dovoljno! Ja šao zira, ni malo! Nemam. Guni kutiju, guni kutiju. Guni je. E, ovaj deo ovdje je težak. Nogom pogura, nogom gura, teška je! Ne može da se preskoči! Daj za osmijek čoveče. I su više realan. Da. Oh my god, ti si baš pogodio. Wow, znao sam da jedan ima da te pogodi. Idem ja ovamo. Zaglavio si me. Zaglavio si me, džubre, jedno! Džubre! Neka te u kavezu umeja da istruneš ti! Nisam normalan. Ima da ti, ima da te gledam dok... Cero, Cero, dođi vam, ajde, ima da te gledam, ima da ti gledam. E, vidiš sada kod kog je kruna? Malo vidim, ali ja ću pokušati samo... E, pa onda shut up. Yes! Puzi, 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 šta si... AAAAAA! Igi! Ej! Vrijeme je. Šta je vrijeme? A? Ne, zašto je bacilo? Šta imaš?
Tore, cero, ti. Ti nisi normalan. Ljubre jedno.